Bravo, brat. Pola, mano. Tri lampave. Te pustilo. Taj si neko. Ma taj si neko, ve. Ma jo. Vi kaj mora dol? Čeka li to kava? Čeka li vam kaj mora dol? Snimi je, vedec mi mora. Snimi je kavave, niki da dijel me čoveka mrema. Ima li neko nutrave za mene? Da si ljudi? Ne, ali pa bi je lona roda sučenja. Ajde mu da se sešlo. Jug Media.